Assalamu alaikum i dobroveče, gledate vijesti. Uspješno realizovana humanitarna akcija za kupovinu udžbenika. Intenzivni infrastrukturni radovi u užem gradskom području. Počela isplata penzija za avgust. Od danas novi krug vakcinacija bez najava. Protekle sedmice uspješno je završena sada već tradicionalna četvrta po redu humanitarna akcija za kupovinu udžbenika za socijalno ugrožene osnovce u Kaknju, koju su ove godine zajedno organizovali neformalna grupa rekreativaca Trkača, Kilometar života i brdsko-biciklistički klub Ekstrim iz Kaknja. Prikupljeno je preko 12.000 konvertibilnih maraka koje su već sada usmjerene za kupovinu udžbenika. Iza članova neformalne grupe rekreativaca Kilometar života brojne su istečane utrke i brojni su kilometri prodati u humanitarne svrhe. Sada već postalo tradicionalno da uoči početka svake školske godine članovi ove grupe organizuju humanitarne akcije za prikupljanje sredstava za kupovinu udžbenika za socijalno ugrožene kategorije naših osnovaca. Mi smo održali niz akcija koje su imale za cilj prikupljanje sredstava za liječenje naših sugrađana iz Bosne i Hercegovine, za različite osobe u stanju socijalne potrebe, ali je ova akcija koja se provodi u avgustu, početkom septembra, nekako rezervisana bila za kupovinu udžbenika. Tako da evo već četvrtu godinu provodimo akciju kupovine udžbenika socijalno ugroženim učenicima s ciljem obezbeđivanja istih uslova za obrazovanje svoj djeci. Da je zaista riječ o hvale vrijednoj akciji govori podatak da je ove godine prikupljeno 12.438 konvertibilnih maraka, te za taj iznos se naručeno preko 1.200 udžbenika i radnih sveski koje će tokom ove sedmice biti dostavljene kakanskim osnovnim školama. Ukupno u cijeloj akciji učestvovalo je 531 osoba, tu računamo i vlasnike firmi koji su nam se priključili, pravni subjekat, odnosno firmi ukupno učestvovalo 21, većinom su tu firme sa ovih lokalnih prostora. Ono što nam je važno izuzetno ove godine, uključili smo sportske kolektive, tako da nam je se o zajedničkom nekom trčanju, ne konkretno naše, nego smo trčali oni zasebno, posebno svak sa svojim klubom, bilo ukupno 11 klubova koji su nas podržali, konkretno za što se tiče ove akcije. Ukupno sve imali smo 531 osobu koja nam je na direktan ili indirektan način pomogla u prikupljanju ovih sredstava. Znači, mi ulažemo u budućnost. Zadovoljni smo zato što su nam se, kao i svake godine do sad, uvijek nekako istra struktura i privrednih subjekata i raje pridružila svemu ovome, s tim što ove godine imali smo par nekih novih lica koja se pridružila akciji i drago mi da je to tako i nadam se da će se taj broj povećati. Mislim da će se vrijednost naše akcije ogledati tek kroz nekih 10 godina. Tek tada, kad svaki učenik bude imao besplatan udžbenik, tek ćemo tad znati šta smo uradili. A znači sve do tad moramo se boriti, biti strani u tome i to je to. U protekle 4 godine članovi neformalne grupe rekreativaca Kilometar života prikupili su preko 23.600 konvertibilnih maraka koje su u cijelosti donirane za podršku obrazovanju socijalno ugroženih mališana sa područja općine Kakanj. I kako poručuju iz grupe Kilometar života, tu nije kraj, pred njima su novi kilometri i nove humanitarne akcije. U toku su radovi na izgradnji nove saobraćajnice od ulice 7. muslimanske viteške oslobodilačke brigade do zgrade općinskog suda i zgrade policijske stanice Kakanj. Radi se o veoma značajnom projektu koji donosi rasterećenje gradske jezgre Kaknja u pogledu saobraćaja, posebno saobraćaja teretnih vozila. Vrijednost radova u okviru prve faze iznosi 454.870 konvertibilnih maraka, dok je ukupna vrijednost radova na izgradnji kompletne saobraćajnice oko 1.200.000 konvertibilnih maraka. U Federaciji BiH danas je počela isplata penzija za avgust, saopšteno iz Federalnog zavoda za penzijsko i invalidsko osiguranje. Penziju će primiti 426.476 korisnika. Najniža penzija iznosi 383 zagarantovana, 479, a najviša 2.174 konvertibilne marke. Ukupno potrebna sredstva za isplatu penzija za avgust iznose 195 miliona konvertibilnih maraka.
U Bosni i Hercegovini u protekla 24 sata registrovano je 214 novozaraženih koronavirusom. Preminulo je 14 osoba. U protekla 24 sata Zavodu za javno zdravstvo Federacije BiH prijavljen je 1251 uzorak, od čega je 160 pozitivno na COVID-19. Novi slučajevi registrovani su u svim kantonima u Federaciji BiH. Masovna vakcinacija za građane Kaknja po sistemu otvorenih vrata, odnosno vakcinacije bez najave, bit će nastavljena i tokom ove sedmice, i to u terminima od 12 do 15 sati na dva vakcinalna punkta u ambulanti medicine rada i u ambulanti porodične medicine uz Gošći. Trenutno dostupne vakcine su AstraZeneca i Sinopharm, saopšteno iz Doma zdravlja Kakanj. U okviru potpisanog ugovora, čija je vrijednost 13.990 konvertibilnih maraka, počeli su radovi na održavanju i proširenju postojeće javne rasvjete na području općine Breza. Zamjena neispravnih i dotrajalih sijalica na uličnoj rasvjeti izvršena je u naseljima Trtorići, Vardište, Podgora, Kahve, Banjevac, Vjesolići i Podgora. Ulaganje u obnavljanje i proširenje rasvjete kako bi se povećao nivo sigurnosti kretanja stanovnika općine Breza rezultiralo je ugradnjom LED reflektora kod zgrade policijske stanice i na Sahat Kuli, kao i postavljanjem LED lampi u naselju Izvod. Rekonstrukcija javne rasvjete nastavit će se na regionalnoj cesti R444 u pravcu naselja Vrankamen, te u naseljima gdje postoji potreba za postavljanjem tijela ulične rasvjete. Ministar za boračka pitanja Zeničko-Dobojskog kantona Fahrudin Čolaković sa saradnicima obišao je pripadnike branilačke populacije na rehabilitaciji u Akvaterm Olovo, koju finansira ovo ministarstvo. Ministarstvo za boračka pitanja dugi niz godina provodi projekte banjsko-klimatske rehabilitacije u nekoliko rehabilitacijskih centara. Za projekat banjsko-klimatske rehabilitacije branilačke populacije planirana su sredstva u iznosu od 1,1 milijon konvertibilnih maraka za 3 godine. Ovogodišnji konkurs za prijem studenata za smještaj u Studentskom centru Zeničkog univerziteta otvoren je do 29. septembra, a studentima je na raspolaganju 220 ležaja u 87 soba ovog centra. Uslovi konkursa nisu mijenjani, kao ni cijena od 106 konvertibilnih maraka kojom studenti plaćaju smještaj i 2 obroka. U večerašnjem izdanju vijesti toliko. Hvala na pažnji i doviđenja.